zapravo danas znamo da je ovisnost bolest mozga. Da nije stvar odluke, jel? Na početku možda je, kad prvi put probaš kanabis ili prvi put zaigraš neku kockarsku igru, ok, stvar je odluke, hoćeš li ili nećeš, ali ako to kontinuirano ponavljaš, to dolazi do strukturalnih promjena u mozgu i to postaje kronična, recidivirajuća bolest. Igre na sreću, aktivnosti kockanja i klađenja zapravo jesu kreirane na taj način da pobuđuju taj dopaminski sustav za nagradu. I onda je mozak naviknuo na veliku količinu dopamina, odnosno nagrade, i osoba je sve više i više ovisna da svaki put je nagrada jednako ogromne količine dopamina i svaki put ili povisuje svotu novca koju ulaže ili duljinu igranja. Sustav za nagradu, odnosno dopamin, se luči kod kockanja i kad gubiš i kad dobiš. Dakle, nije samo stvar dobitka. Da.